Bore. Pa gdje si, patore? Napomena, učenje umrli, nije izdovršio, će da čuju. Šta se rekao? Napomena, učenje umrli, šta se uči. Znači, stao kad se krenuo se ovaj. Haj vam, brate, haj kod nas pa. Pita li to, jel? Znam da si počeo pričati. Hajde ti njima reci istinu, on će se naljutiti, šta će. To je narod čudan. I ovdje se pričaju, ne uči se ništa umrlima. Ovo, alo, umro čovjek, bježi. Vi učite jasine ljudima mrtvima. A došlo je, kaže, učite jasin svojima na samrti. Na samrti, kad umire. Čovjek kad umire, vi idete, tražite kurbane, da koljete, da ovo, da ono, kao da njemu bude lakše. Međutim, jasin kad se uči, on tako ima prodornu moć, on ovako prodire kroz uši, kroz glavu. Znači, uči se na samrti, ne bi li se taj čovjek pokajao, ne bi li mu došlo nešto u glavu od toga. Da čovjek ispusti dušu. Nije rečeno učite mrtvima. Pročitajte prevod Jasina. Nikakve veze s mrtvima nema. Čak što više ima jedan ajet gdje kaže slijedite one koji su na pravome putu, a za učinjeno dobro djelo prema vama ne traži vam nikakvu naknadu. Allahu ekber, jaj ti, ajta. Sad zamisli, kaže, slijedite one koji su na, što misli da su na pravom putu. Ti misliš da je pravi hoće. Kaže, i kad vam nešto učini, ne traži naknadu. Pa dobro, kad prouči Jasin, kaže, on 30, 40, 50 maraka. Uzeo je pare. Nagrade nema više nikakve za to učenje. Šta to on poklanja tvom ocu? Šta? Kako ti možeš mrtvom da učiš Kur'an? Brate moj, sestro. Uzmeš lijepo Kur'an i učiš, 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 učiš. Za svaki harf proučen iz Kur'ana imaš nagradu. Kad to završiš fino, ne želimo da ove nagrade ništa, ovu nagradu poklanjam svom rahmetu babi. To sad da ti učiš Fatihu, mrtvom čovjeku, hajde ovo na riktaj, da brže. Šta? Evo. Znači, ništa. Allah Dželšanu zabranio Muhammedu Aleyhisselam da zovi za svoju majku, amin. Šta mu je dozvolio? Možeš otići na mezar. Esselamu Aleykum, ja mama. Kraj. Šta molim te, pusti dženet. Kakav dženet? Pa dženet je zemljače za vjernike. Vas hava plaču. Plaču ljudi. Kaže njima Boži poslanik, pa zašto plačete, šta je? Pa kaže Allahov poslaniče, naši su roditelji, kaže u džehennemu nisu klanjali. Pa kaj, ajde, ako će vam biti lakše i moji su. Nisu ni moji klanjali. A ovi ovdje naš kažu, kad je majka Muhameda rodila, s jednom nogom u džennet je kročila. A Muhammed aleyhisselam kaže, nije to tako. Nema, ko nije klanio, ideš, brate. Od stipu to. Kaže meni Zuhra, ali ja imam dobro srce. Stvarno, rekao Zuhra, imam dobro srce. Da. Pa di mi reći kad imaš dobro tako srce, možeš ti 4 dana da ne ideš raditi u robot? Hoće li tebe onaj šef platiti to? Ti njemu reći da imaš dobro srce. Kaj pa nećem platiti? Pa šta ti trebaš reći, Allah, ja imam dobro srce i neš da ispunjavaš samo ono što te naredi, ono malo. Da klanjaš. Ništa drugo ne moraš raditi. Sam klanjaj.
Za sve drugo imaš opravdanje, ali za klanjanje nema. Ali ti imaš dobro srce, pa ima i konj dobro srce. Ne znate, morate malo proučiti nešto u životu. Da znate, a ne da sprovaljivate ovako ko ovi kad ulete u međunože. Pa vidiš da se ne smiješ nikom suditi da ide vam kod me. Aj, oj, majko, ajde da zovnemo ovu Almiru. Dobro večer i tjesto.